Da. Zahvaljujem se još jednom kolegu Dejanu. Moja tema danas jeste organizovanost sporta u firmama na teritoriji AP Vojvodine. Kao što je Marina malo čas rekla, Asocijacija sportiste Srbije kao nadležni nacionalni sportski savez zadužen za oblast sporta u firmama, zaista ulaže veliki napor u razvoj i unapređenja ove oblasti. To isto na nivou pokrajine radi Savez sport za sve Vojvodine. Svi znamo da su zaposleni naš najvredniji kapital, odnosno najvredniji kapital svake kompanije i preduzeća i zaista se često postavlja pitanje na koji način ih dodatno motivisati, a da to nisu već dobro poznate beneficije u smislu materijalnog, nematerijalnog nagrađivanja, fleksibilnog radnog vremena i tako dalje. I tu sport dolazi kao jedan od najpopularnijih načina za motivaciju zaposlenih. Učešćem u tim sportsko-rekreativnim programima zaposleni zapravo jačaju međuljudske odnose, unapređuju taj timski duh i on se kasnije naravno prenosi i u procesima rada. Oblast sporta u firmama vrlo široka, zaista ima puno prostora u okviru ove oblasti da se radi, da se unapređuje, da se uključi struka što više i tako dalje, da ćemo kasnije o tome pričati. I sportska rekreacija zaista tu ima veliku ulogu. O aspektima sportske rekreacije možemo zaista govoriti na više načina, ali ako govorimo u domenu sporta u firmama, onda možemo posmatrati tu njenu ekonomsku i ergonomsku vrednost, gde ona nema pozitivan uticaj samo na radni učinak, već ima višestruki pozitivni uticaj na zdravlje, na prevenciju zamora, na smanjenje hipokinezije, na prevenciju zamora, na produženje aktivnog radnog veka, povećanje produktivnosti, efektivnosti na radu i tako dalje. Ovo mi je prosto bila obaveza negde u uvodu da kažem, s obzirom da sam to preskočila prilikom otvaranja sesije. Vrlo kratko, o početku razvoja sporta u firmama u autonomnoj pokrajini Vojvodini, negde nakon Drugog svetskog rata, razvijaju se masovni sportski program i aktivnost, najviše u fabričkim okruženjima, na nivou sela, gradova i u usistim naseljima, pod nazivom radničke sportske igre, a zvanične prve radničko-sportske igre održane su 1946. godine. Svih tih godina, recimo, znači od 50-ih do 70-ih, uz podršku i uključivanje sindikata, Saveza za telesno-vaspitani partizan Vojvodine, Pokrajinskog zavoda, ove aktivnosti uzimaju maha, postaju sve interesantnije, sve masovnije. U okviru radnih organizacija formirani su fiskulturni aktivi koji su imali obavezne programe sportske rekreacije za zaposlene, a nešto kasnije javila se potreba da se formiraju opštinski odbori za radnički sport. Širom Vojvodine organizovani masovni sindikalni sportski sletovi, sportsko-rekreativna takmičenja, sportsko-rekreativni festivali i kako je to negde preraslo preduzeće, kako je preraslo lokal, znači grad, opštinu, javila se potreba za organizacijom prve olimpijade radničkih sportskih aktivnosti Vojvodine, tadašnji ORSAV, naravno sprega sindikata Partizana Vojvodine, ovih opštinskih odbora za radnički sport, i to se sve dešava 1970. godine. Ja ću ovde stati, s obzirom da ću kasnije upravo o ORSAV-u, posle SOR-u, Sportsko olimpijade radnika Vojvodine, pričati kasnije, ali znači ovo bi bio neki razvojni put sporta u firmama na nivou pokrajine. Ako govorimo o organizovanosti sporta u firmama danas, pa možda negde možemo na više načina to prezentovati. Ja sam to nekako pojednostavila. Najniži nivo organizovanih sportsko-rekreativnih aktivnosti svakako na nivou kompanija, preduzeća, radnih organizacija, ustanova. Zatim nešto složeniji nivo sportsko-rekreativne igre granskih sindikata autonomne pokrajine Vojvodine i kao najsveobuhvatniji, najsloženiji
program, svakako program Sportske olimpijade radnika Vojvodine, o kom ću danas najviše govoriti. Ako posmatramo ovaj prvi model ili sistem organizovanja, uspešne kompanije jesu prepoznale značaj bavljenja umerenom fizičkom aktivnošću zaposlenih. Kako se to dešava? Mnoge organizacije, posebno iz privatnog sektora i veće kompanije sa većim brojem zaposlenih, organizuju sportsko-rekreativne programe za zaposlene unutar same organizacije. Mnoge imaju čak obezbeđenu sopstvenu sportsku infrastrukturu, sportske centre gde se zaposleni u okviru radnog vremena rekreiraju, znači imaju te neke mini aktivne pauze. I drugi način da poslodavac, odnosno kompanija, zaposlenima obezbeđuje korišćenje sportsko-rekreativnih usluga kod pružavaca tih usluga, to su teretane, bazeni, kuglane, otvoreni, zatvoreni sportski tereni, popularno recimo Fit Pass kartica, sigurna sam da svi znate jedan recimo od načina. Van radnog vremena uglavnom se događaju, realizuju, organizuju team buildingsi, gde opet zaposleni, kao što sam ranije napomenula, kroz taj neki kolektivni sport, zaposleni jačaju zapravo timski duh i kasnije to prenose i procesima rada. Zadovoljavaju svoju potrebu za jačanje međuljudskih odnosa, to je svakako, a poslodavci kroz organizaciju, obezbeđivanje uslova da se zaposleni bave sportskom rekreacijom, dobiju zdravog, srećnog i produktivnog radnika. Drugi nivo, rekla sam, malo složeniji u odnosu na prvi, sportsko-rekreativne igre granskih sindikata Autonomne pokrajine Vojvodine, takođe duga tradicija održavanja ovih igara. Igre se organizuju zaposlene, znači, po oblastima, delatnostima, granama, pa recimo u zdravstvu, pravosuđu, policiji, komunalnim delatnostima, pokrajinskim organima uprave, policiji, energetici, građevinarstvu, prosveti i drugim granama. One su uglavnom takmičarskog karaktera, realizuju se jednom do 2 puta godišnje, uglavnom jednom. Sindikat je taj koji organizuje igre, ali se realizacija poverava nadležnim sportskim organizacijama, znači možemo da kažemo da su i stručno vođeni programi i prilikom realizacije ovih igara koriste popularne i komercijalne turističko-sportske centre. Dolazimo do Sportske olimpijade radnika Vojvodine, za koju sam rekla da je najsveobuhvatniji, najširi oblik uključivanja zaposlenih u sportsko-rekreativne aktivnosti radi očuvanja i poboljšanja zdravlja. Savez Sport za sve Vojvodine realizuje ovaj program i ovaj program je zaista prepoznat i prepoznatljiv ne samo na našim prostorima, već i u međunarodnim okvirima. On ima zaista dugu tradiciju, skoro sledeće godine će biti 50 godina od održavanja prve ORSAR i realizuje se kroz 4-godišnje cikluse. Mi smo sada trenutno sa opštinom Ada u 13. ciklusu Sportske olimpijade radnika Vojvodine. Prva olimpijada održana 75. godine u Novom Sadu, znači sve do danas, 13 olimpijskih ciklusa, 4-godišnjih. Možete vidjeti recimo u prvom ciklusu preko 200.000 zaposlenih, odnosno radnika, je bilo uključeno u program olimpijade radničkih sportskih aktivnosti Vojvodine. To svakako danas nije slučaj, ali dosta tu faktora koji su uticali na to zašto je smanjen broj učesnika i kada govorimo o samom ciklusu i kada govorimo o završnoj manifestaciji. Kao što možete vidjeti, je tako, prva, druga, pa sve do 13. Sportske olimpijade radnika Vojvodine. 2023. godine nas čeka u Adi, kao jedna maskotica njihova, izabrali su pčelu, ovo je naš znak olimpijade za ovaj 4-godišnji ciklus. Sam sistem Sportske olimpijade radnika Vojvodine svakako da se program realizuje u skladu sa normativnim aktima, zakonom o sportu Republike Srbije, programom razvoja sporta u AP Vojvodini, programom razvoja sporta za sve u AP Vojvodini za period 2017-2020. godine, potpuno organizacioni i normativno uređen sistem i, kao što smo već svi ovde govorili, sa jednim opštim ciljem povećanja broja zaposlenih uključenih u organizovanu i kontinuiranu fizičku aktivnost radi očuvanja i poboljšanja zdravlja i produktivnosti.
aktivnosti na radu. Pokrovitelj Sportske olimpijade radnika Vojvodine Vlada AP Vojvodine. Glavni partneri u realizaciji svakako Savez samostalnih sindikata Vojvodine sa širokom mrežom svojih veća i povereništava, lokalne samouprave, autonomne pokrajine Vojvodine, gradovi i opštine, tu prvenstveno mislim na gradove i opštine domaćine, Sportski savez Vojvodine sa pokrajinskim gradskim savezima, tu prvenstveno mislim na struku koja se uključuje, ali svakako da su tu uključeni i drugi partneri koji su sa nama u olimpijskom ciklusu, Unija poslodavaca Vojvodine, Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta i mnoge druge. Normativno i organizaciono uređenje, da ne dužim, dakle, u toku ciklusa se jasno definišu odgovarajuća normativna pravila, propozicije takmičenja i druga akta koje regulišu, donosi se na nivou 4 godine, regulišu ciklus. Upravo u skladu sa tim normativnim aktima imamo formirane i organe i radne tela, Olimpijski komitet za organizaciju, SOR, njegov izvršni odbor, sportski odbor koji se bavi konkretno sportskim programom i komesar za takmičenje koji, pored sportskog odbora, rukovodi kompletnim sistemom takmičenja. Ono što je jako važno, kako to uopšte funkcioniše na nivou Vojvodine i kako zaposleni dođe do Sportske olimpijade radnika Vojvodine. Mi na nivou Vojvodine imamo 7 regionalnih društava udruženja za radnički sport. Oni su usko vezani i sarađuju sa lokalnom samoupravom najpre, sa mrežom veća i povereništava, Saveza samostalnih sindikata Vojvodine i organizacijama sporta za sve koji su preuzele deo tih aktivnosti. 7 regiona i oni su direktna veza sa kompanijama, preduzećima i zaposlenima. Znači, svaki zaposleni sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine koji bi se uključio ovaj sistem obraća se nadležnom regionalnom društvu ili udruženju, isto to radi i kompanija. Sistem takmičenja. Govorila sam o takmičenjima na nivou kompanije i preduzeća tokom trajanja ciklusa na nekom najnižem nivou. Regioni organizuju opštinske i regionalno takmičenje tokom trajanja ciklusa, znači sve 4 godine. U drugoj godini, odnosno u prvoj godini organizacija Kupa Vojvodine, u drugoj prvenstvo Vojvodine, u trećoj Kup Vojvodine i dolazim do 4. godine završnice jednog olimpijskog ciklusa, znači završna manifestacija Sportske olimpijade radnika Vojvodine, gde se uključi recimo oko 250 do 300 kompanija preduzeća i na završnoj manifestaciji imamo oko 2000 učesnika, sportista, rekreativaca, a kroz ciklus prođe negde oko 20.000 zaposlenih. Zastupljene sportske discipline, sportski program organizovan u 18 sportskih disciplina za muškarci, 12 sportskih disciplina za žene. Sve to nekako zajedno prati jedan vrlo složen informacioni sistem. Savez sporta Vojvodine u poslednjih 10 godina zaista ulaže i značajne sredstva i velik napor da to kroz kompleksan i dobar informacioni sistem potkrepi, napredne baze podataka. Inače su naši regioni u potpunosti opremljeni računarskom opremom, mobilnim telefonima, internet paketima i tako dalje. Svi uslovi su stvoreni da mogu nesmetano da rade, bar u tom nekom tehničkom smislu. I pre nekoliko godina za potrebe Sportske olimpijade radnika Vojvodine izradili smo poseban aplikativni softver koji kompletno prati odnosno kompletno vodi sve vrste takmičenja u okviru jednog ciklusa. Vrednosti Sportske olimpijade radnika Vojvodine, pa svakako u potpunosti počiva na društvenoj odgovornosti, što je izuzetno važno. Jako važno takođe da opštine i gradovi, domaćini olimpijade imaju mogućnost da tokom trajanja ciklusa apliciraju za sredstva iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine, iz kojih se izgrađuju ili adaptiraju sportski objekti i tereni i na taj način, nakon svakog 4-godišnjeg ciklusa, ta sportska infrastruktura ostaje kao dodatna vrednost toj lokalnoj samoupravi, a na apsolutno korišćenje građanima autonomne pokrajine Vojvodine.
potpuno otvoren sistem, nekomercijalnog karaktera i Savez sportske Vojvodine trudi se da pored sportsko-rekreativnog programa za učesnike i za zaposlene obezbedi dodatni program edukativnog i kulturnog sadržaja. S ovim ubrojkama dosta toga sam već rekla. Snage svakako jesu Zakon o sportu Republike Srbije, Nacionalna strategija razvoja sporta, kao što je Marina rekla, čeka se nova, program razvoja sporta u AP Vojvodini, pravilnik o nadležnim nacionalnim sportskim savezima za sportske grane i oblasti sporta u Republici Srbiji, asocijacija kao nadležni nacionalni savez i svakako program razvoja sporta za sve u AP Vojvodini koji smo izradili za period 2017-2020. godine. Snage, opet ću se možda ponoviti, asocijacija, savez, sindikat, sportske organizacije, udruženja sporta za sve, znači ta struktura organizacije, struka, stručni organizacioni potencijali, iskustvo koje imamo u organizaciji sportskih manifestacija, kako domaćih, tako međunarodnih, međunarodne sportske organizacije u kojima je kolega Dejan razgovarao i svakako dokumenti i preporuke Evropske unije i Svetske zdravstvene organizacije o važnosti bavljenja fizičkom aktivnošću. Moramo da govorimo o slabostima, svakako da ih ima. Nedovoljna svest o značaju sporta u firmama. Mi se susrećemo u praksi ipak sa značajnim brojem kompanija, preduzeća koje apsolutno nemaju razumevanja, niti stvaraju uslove zaposlenima da se bave sportskom rekreacijom. Promjena društvenog sistema u smislu strukture organizovanja sporta u firmama, sindikati ili poslodavci kompanije, te poslovne privredne promjene idu toliko brzo danas da prosto i mi moramo te neke korelacije menjati, moramo prilagođavati ovaj naš sistem tome. Sam sistem organizovanja radničke olimpijade, ja sam kratko samo rekla normativna uređenost, ali donekle smo svesni da smo i tu možda prenormirani, da smo negde možda uzbiljili previše tu organizaciju, opet s druge strane ne možemo je ni smanjivati s obzirom koliko je kompleksan sam sistem. To je tema za razmišljanje i da donošenje možda i zajedničkih zaključaka, ovde sve ovo što sad pričam. Nedovoljno uključenost ostalih institucija u cilju unapređenja sporta u firmama, nedovoljna povezanost organizacije sporta za sve sa kompanijama i firmama. Često to razumevanje zavisi na lokalu od lokalne politike. Znači, to je svakodnevna praksa. I nedostatak sistema učešća na međunarodnim kompanijskim sportskim manifestacijama, dakle, trebalo bi da radimo na toj prohodnosti svih ovih zaposlenih koji učestvuju u našim sistemima na te međunarodne kompanijske sportske programe. Ja vam se zahvaljujem na pažnji.